Oni koji su poslušni Allahu i poslaniku bit će u društvo vjerovjesnika i pravednika i šehida i dobrih ljudi kojima je Allah milost svoju darovao. A kako će oni divni drugovi biti? سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي ساعة فمن أطاعه فقد هدى ومن أصاه فقد غوى اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، زل مسلم مي مسلماني على pravom putu، a zar nisu oni s druge strane tamo na neispravnom putu؟ Zar ne pozivaju muslimani na dobro a oni pozivaju na zlo؟ Zar nismo mi u safu i u stranci Allaha subhanahu wa ta'ala، a zar nisu oni u stranci i u safu šeitana؟ Jeste, braćo moja draga. A onda neko može da kaže, kad zna da je to istina što kažemo، može neko da kaže: braćo moja draga, pa zašto onda muslimani bivaju poniženi؟ Zašto se muslimanima dešava to što se dešava؟ Zašto muslimani bivaju na svakom mjestu ponižavani, vrijeđani؟ Zašto je ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, braćo moja draga, došao na ovaj stepen na koji je došao؟ Jeste, to je pitanje koje se neminovno postavlja svakom muslimanu u ovom vremenu u kakvom živimo. Činjenica je, braćo moja draga, da je uzvišni Allah subhanahu wa ta'ala postavio tu zakonitost، da će oni neprestano težiti i ići u tom pravcu da dovedu islam, da dovedu muslimane na ovaj stepen na koji su sada doveli i još više od toga. I o tome uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala govori pa kaže: yuridune li yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha mushrikun. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, oni žele da ugase, da utrnu svjetlo svoga Allaha subhanahu wa ta'ala. Obratite da uzvišnji Allah posebno spomenuo svojim ustima، oni žele da ugase Allahu subhanahu wa ta'ala svjetlo. Što znači da će neprestano dolaziti napad، da će neprestano nastojati svojim jezicima، pokanim riječima izokrećati istinu i plasirati je na takav način u borbi protiv Allahovog subhanahu wa ta'ala svjetla. To je činjenica koju trebate znati u vremenu kada je ummet Muhammeda s.a.v. došao na ovakav stepen na kakav je došao. Međutim, braćo moja draga, zar nije uzviši Allah subhanahu wa ta'ala obećao da će pomoći svoje poslanike؟ كَتَبَ اللَّهُ لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي. Allah je odredio i propisao da će pobijediti Allah i njegovi poslanici. Dobro. Pa zašto je Isa alejhi selam uzdignut na nebo, braćo moja draga؟
ispred židova koji su ga pokušali ubiti. Zar nije Jahja, alihi selam, na najsilepiji način bio ubijen? A poslanik? Zašto nije Allah subhanahu wa ta'ala pomogao svoje poslanike? Allah obećao da će pomoći svoje poslanike. Zato, braćo moja draga, što nije pobjeda samo ono što mi mislimo da je pobjeda. Nije, braćo moja draga, pobjeda ono što svi mi mislimo, a to je da čovjek doživi na takav način uzdignuće iznad Allahovi subhanahu wa ta'ala neprijatelja. Nego pobjeda ima više značenja. I kad je Ibrahim a.s. bio bačen u vatru, i to je bila pobjeda. Jer je bio poslanik koji je uzdigao riječi tevhida la ilaha illa Allah. Kad je Lut a.s. bio protjeran sa svoga ognjišta, i to je bila pobjeda jer je uspostavio argument na svome narodom, braćo moja draga. I kad je bilo koji poslanik bio ubijen od svoga naroda, koji je Allah subhanahu wa ta'ala spominje, po pitanju pogotovo židova, o kakvom nam bi ja bih hajde hap, da su ubijali poslanike na pravdi. I to je pobjeda. Što znači, brate moj, kad te spopani, u tvom srcu određena sumnja, pa kad pogledaš više od 100 godina poniženja, više od 70 godina poniženja muslimana u Palestini, više od 100 godina poniženja muslimana Bošnjaka na ovim prostorima, sjeti se da nije pobjeda ono što ti samo misliš u svojoj glavi da je pobjeda. A s druge strane, sjeti se da je Allah subhanahu wa ta'ala zakonitost takva da mijenja stanje među ljudima. I o tome Allah govori Kur'anu, potikala jamunu dalila bine nas. U tim danima dešavaju se razne promjene, pa Allah uzdigne jedan narod u odnosu na drugi. Allah subhanahu wa ta'ala je dovodio kroz historiju za ove 1400 godina muslimane na najveće stepenove, ali je ponižavao isto tako, braćo moja draga, kako spominje Ibn Kesir, kada su tete 656. godine u Hidži ušli u Bagdad. Ponižavao je Allah subhanahu wa ta'ala muslimane zbog njihovih grijeha, zbog njihovog udaljavanja od Allaha subhanahu wa ta'ala vjere, davajući im iskušenja, spuštavi je na najniže stepenove. Do te mjere, kao što spominje Ibn Kesir, znali su Tatari za tokom tih 40 dana haranja po Bagdadu izvesti čitavu jednu porodicu i čovjeka i ženu i njegovu djecu na pogreblja i zaklati kovce. Innama Allahu ilahun wahidun subhanahu an yakuna lahu walad. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا Allah je samo jedan Bog, hvaljen neka je On. Zar On da ima dijete? Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. I Allah je dovoljan kao svjedok.